Lijepi pozdrav iz Slagalice. Ovo je najava blagdanskog popusta koji već traje u Slagalici. Ako niste popratili na Facebook stranici, ako niste dobili newsletter jer na njega niste se pretplatili na vrijeme, evo podsjetnik za sve vas koji ste u svijetu organiziranja, koji ste malo neorganizirani i tražite jednostavna, praktična i sada u ovo blagdansko trošenje povoljna, dakle jeftinija rješenja, možda ne bi bilo loše da svratite na web shop Slagalice i tamo iskoristite jednu od snimki radionica, knjigu, predloške za organiziranje, dakle svi materijali trenutno dostupni u Slagalici za vašu pomoć i bolju organiziranost su na blagdanskom popustu. Evo, knjige su već spremne za, jedan dio knjiga naručenih spreman je za moj odlazak na poštu, knjige su potpisane, osobno ih nosim, osobno ih pakiram i jako me to veseli. Hvala svima koji su već počeli i šalju i dalje svoje narudžbe. A vi ostali, evo, Slagalica, organiziranje.hr, proizvodi ili radionice. Vidimo se, pozdrav!